Put oslobođenja, put povjerenja. Veliki minus i snijeg koji pada od jučer stvorili su građanima Tuzle dodatne obaveze. Sasvim normalno da čistimo kola, to je ta ravnopravno, zato ko vozi kola mora i da čisti kola. Iz javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla ističu da njihove ekipe 24 sata rade na terenu, te da ima dovoljno mehanizacije i posipnog materijala. Ceste čiste po prioritetima. Radili smo po svojim prioritetima. Sjeverna dio južne saobraćajnice, znači ona gradska zona, transverzale koje povezuju obje. Zatim bolnica Gradina, u drugom prioritetu su bile visinske zone, a u trećem su veća gradska naselja. Februarski debeli minusi građanima, kako kažu, nisu teško pali. Ove hladnoće relativno dobro podnosim, kratko traju. Da je neobičajno, jeste, sve se nekako posljednjih godina promijenilo, pa eto i ovo vrijeme. Dobro podnesimo hladnoću i ovo je sve normalno za ovo doba dana. Nema hladnog vremena, treba se samo adekvatno obući. Prema prognozama najveći minus očekuje se u noći sa utorka na srijedu. Tada se očekuje temperatura ispod minus 20 stepeni. Polarni val iz Sibira trebao bi trajati do četvrtka. Obzirom da se za sutra predviđa još niže temperature, nastaviti pogotovo u noćnim satima posipati saobraćajnice. Uglavnom ljudi su na terenu, radi se na ručnom uklanjanju snijega. Iz Komunalca apeluju na građane da iz bezbjedonosnih razloga ispred svojih stambenih i poslovnih prostora uklanjaju snijeg i led i tako pomognu i sebi i svojim sugrađanima. Meteorološki servis AccuWeather navodi da će toplije proljetne temperature u neke dijelove Europe, a posebno na područje Balkana, donijeti opasne oluje, poplave i klizišta. Iz Federalne uprave civilne zaštite tvrde da nema razloga za paniku, jer se takve stvari, kažu, ne mogu prognozirati. Mi smo konstantno u vezi sa kolegama koje bave se da li očitanjem nivoa rijeka, da li prognozama vremena ili padavina. Odrađeni su mnoštvo datih, da kažem, prognoza, odnosno svih onih stvari koje bi mogle uzrokovati plavljenje ili bilo šta drugo. Neki modeli su napravljeni da se to sve na vrijeme može dobiti. Nema razloga ni mjesta panici da bi bilo šta da se sad kažemo, evo, očekuju nas poplavi. Takve stvari se ne mogu prognozirati, niti će se moći bar u dogledno vrijeme. Ali mi ćemo svakako voditi računa o svemu tome, izdati adekvatne upute ako bi došlo bilo do čega.